Bog svima, ja sam Ilona Cvitić-Kanceljak i radila sam kao koreograf na predstavi Plesna haljina žutog maslačka. Ovo mi je prvi put da radim i surađujem sa Zagrebačkim kazalištem Lutaka i bilo mi je jedno prekrasno iskustvo u kojem sam puno naučila. Veselim se predstavi jako, bit će zabavno, ima jako puno dobrih koreografija, puno plesa, smijeha, glazbe i velikih plesnih brojeva, te vas sve pozivam da dođete pogledati predstavu u Zagrebačko kazalište Lutaka, Plesna haljina žutog maslačka. Yeah, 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 yeah.